Đedović na nitinim ponašanjem, očitao je bukvicu u dvorištu. Danas se u eliti odigrao nastavak emisije Pitanje gledalaca, a tokom pauze za reklame Marko Đedović je očitao bukvicu, a niti Stanojlović zbog toga što je konstantno ljubomoriše Anđelu Rankoviću. Inače, Anita je posljednji put napravila haos zbog žene koja je radila u kazinu. Anita, ti nisi normalna, praviš priče sa ženom, praviš joj problem u životu. To nije normalno, to je smešno što ti radiš, rekao je Marko. A on je rekao ime, nisam ja, rekla je Anita. Pa smešno mu je, i meni je smešno, ljubomorišeš mu na gocu, koja je ovde sedam godina, gospođa prava, dodao je Đedović. Inače, ranije u emisiji Anita je otkrila šta joj sve smeta kod Anđela. Ja ne želim da se menjam i on je rekao da ne želi da promeni ništa, tako da ću da razmislim da li ću biti sa njim, rekla je Anita. Ja neću da menjam imaginarne stvari, te, svadbu, telefon, Instagram. Ja da trpim to što je ona bezobrazna, ona menja mišljenje svaki čas, rekao je angelo Meni smeta tvoja hladnoća, tvoji stavovi koje nećeš da menjaš, rekla je Anita. Tebi smeta njegov ceo život, rekao je Marko. Ja sam ljubomorna, pitala sam ga za pevačicu i on se samo nasmeo, rekla je Anita. Si mene pitala da li sam bio sa njom jer je radila kod mene, to nema poente, dodao je Anđelo. Šta tebe briga šta je on radio u prošlosti, To nema poente, koga boli uo ko je sa kim bio, rekao je Marko. Ako njoj smetaju ljudi koje ovde dođu, šta će biti na polju, rekao je angelo. To meni ni ne možeš da pričaš, ja imam te strahove. On mora to da promeni, to meni ne može da spominje, rekla je Anita.